put oslobođenja, put povjerenja. Vlada kantona Sarajevo na sjednici u petak smijenila je Nermina Muzura sa mjesta direktora turističke zajednice kantona Sarajevo. On nije bio raspoložen davati izjave, ali jeste bivši premijer Elmedin Konaković. Nermin Muzur nije više direktor turističke zajednice kantona Sarajevo, odlučila je to kantonalna vlada u petak. Tražili smo njegov komentar, no nije ga želio davati. Kaže, službeno obavještenje još nije dobio. Njegov stranački kolega, bivši SDA-ovac i premijer kantona Sarajevo, Elmedin Konaković, otkriva pozadinu smjene. To su oni razlozi zbog kojih smo mi napustili stranku. Dakle, to upravljanje ljudskim resursima u kojima se gdje god je to moguće smjenjuju sposobni ljudi koji misle svojom glavom, postavljaju podobni kako bi slušali neke stranačke šefove. Ovdje je eskalacija takvih odnosa, jer to SDA, pogotovo ovaj općinski odbor Novi Grad, radi već nekoliko godina vrlo intenzivno. Zbog toga smo imali sukobe, mi napustili i oni su sada odlučili da smijene vrlo uspješno rukovodstvo i menadžment turističke zajednice. Cijela uprava je raspuštena i uvedeno je povjerenstvo na čelu sa Midhatom Hubijarom, direktorom kantonalnog preduzeća ZOI 84. Upravo je ovo preduzeće bilo jedno od najvećih nesuglasica između Konakovića i SDA. Zastupnik SBB-a u kantonalnoj skupštini, koji je bio skeptik pri imenovanju Adema Zolja za premijera kantona, kaže da je ovakav rasplet situacije očekivao te da šalje vrlo lošu poruku građanima. Nije podržavao ni osnivanje turističke zajednice kantona Sarajevo krajem 2016. Tražena je i ocjena ustavnosti zakona, ali Ustavni sud Federacije donio je odluku kojom Ustav nije prekršen, te da on može biti u primjeni do donošenja federalnog zakona o turizmu. Smatram da je i ovo poguban potez, tim prije što je Midhat Hubijar direktor koji je vrlo neuspješan iz prostog razloga, evo to se pokazalo na sjednici Skupštine kantona Sarajevo gdje mu nije usvojen izvještaj o poslovanju. Uništen je ZOI organizacija, dakle koja je odnosno javno poduzeće, uništen je Marshall hotel i tako dalje, on ide u privatizaciju. Članovi povjerenstva su bivši direktor TV Sarajevo Elvir Resić i Alen Divović. Podsjetimo, zbog katastrofalnog stanja u turizmu u kantonu, vlada Elmedina Konakovića osnovala je 27. decembra 2016. novu turističku zajednicu, na čije je čelo imenovan Nermin Muzur. Nermin Muzur imao podršku stranke, on je bio kadar stranke Demokratske akcije, kao jedan od najozbiljnijih predstavnika mladih, predložila ga asocijacija mladih. No odluka da napusti SDA i bude jedan od osnivača nove stranke Narod i pravda koštala ga je direktorske fotelje. Dok se ne izabere novi direktor, izvjesno je iz opštinskog odbora SDA Novi Grad, turističku zajednicu vodit će čovjek koji je dozvolio da dug hotela Marshall dostigne više od 2,5 miliona maraka. Hotel je zatvoren, a radnici su dali otkaze. I Muzur i Hubijar su na funkcije postavljeni politički, ali Muzurov rad Sarajevo je, bar za novu godinu, svrstao u centar regije.